Ovo je, dakle, fudbalski klub Cetinje vraća se u Amplitudo drugu crnogorsku fudbalsku ligu. Cetinjani su danas u više nego korektnoj fair play sportskoj utakmici pobjedili Petnicu rezultatom 2:0, potpuno zasluženo. Trenuci odluke dogodili su se u 55. minutu. Jovan Kaluđerović je sjajno prošao, kao što vidite, sjajno asistirao potom za Nikolu Draganića, on prebacio golmana Luku Rakonjca i donio veliko vodstvo 1:0, a onda u 88. minutu Jovan Kaluđerović je ponovo pokrenuo akciju, a u nastavku je Miloš Pejaković pronašao Ognjena Nišavića koji je postigao 11. gol u sezoni i stavio tačku na i, odnosno vratio fudbalski klub Cetinje u drugu crnogorsku fudbalsku ligu. Bio ovo zaista zanimljiv meč, jednako kao i cijela sezona i u regijama crnogorskog fudbala. Naravno, zavjese sezone 6. juna za 3 dana u Tivtu i Igalu spustit će revanši baraža za popunu Telekom prve crnogorske fudbalske lige. Arsenal protiv Petrovca i Igalo protiv Iskre. Iskri i Petrovac imaju dakle prednost 2:1 iz prvog duela. Cetinjani slave, veliki uspjeh zaista za ove momke, veliko srce. Ponovo ću reći to, igrači koji doslovno sa svojih poslova dolaze da igraju utakmice, vodi ih isključivo ljubav prema fudbalu, svom gradu i svom klubu. Nagrađeni su zaista na najbolji mogući način plasmanom, odnosno povratkom u Amplitudo drugu crnogorsku fudbalsku ligu. Nadam se da ste uživali. Nije na momente bio to pravi fudbal, ali nema šta da se zamjeri ni jednoj ni drugoj ekipi. Čestitke također igračima Petnice koji su se borili do samog kraja, sportski pošteno, i nema sumnje da će i Petnica sljedeće sezone i dalje nastaviti da lovi povratak u drugu ligu. Ostavljamo vas uz ove kadrove slavlja fudbalera Cetinja sa svojim navijačima na stadionu pod Vrmcem u Kotoru. Fudbalski pozdrav u ime ekipe koja je realizovala prenos iz grada Karnevala i vaterpola. Ostanite uz MN Sport. Prijatno.